Šta donosi obnova tih simbola? Šta donosi obnova džamija? Šta donosi obnova crkava? To je pitanje koje uopšte nije, na koje nema jasan, nema definitivan odgovor. Sve tri bogomilje su obnovljene i svako je dobio tu neku, po navodnicima, pravdu, bar što se tiče ta tri objekta. Znači svaka od etničkih grupa je dobila tu svoju pravdu na taj način. Vjerovatno oni to i dalje doživljavaju kao nešto što je ovdje kontaminira taj srpski prostor kojeg su oni od 7. januara 1992. počeo smatrati samo isključivo svojim. I bio sam baš rahat kad se popravio. Zato što je to bila neka mrlja. I na meni i na mom narodu, ali... Ja se zove Milan Tešanović, zvani Mićan. Ja sam ponosan što mi imamo džamiju u selu koja nije srušena. Smatram da je simbol Foče iz razloga zato što dosta ljudi dolazi ovdje iz drugih gradova i posjećuje. I možemo reći da je ona dokaz da u Foči mogu skladno živjeti ljudi drugačije vjere.